Mas tu não quer aprender? Isto não tira o pé, não. Širi ruke da se kupljaš slova. Desno. Levo. No, noge, laki, idi u stranu, nemoj tijelom. Tuči! Stvari se mi je malo. Šta bi još nisi narušio? Ima vreme ovdje neko, ima. Ovo ti ne treba, to je sada. E, da još najveće